Kruševačka bolnica je prva dobila dozvolu za tretman i odlaganje medicinskog otpada. Proces odlaganja ovog otpada objasnila je direktorka opšte bolnice Vesna Stević-Gajić. Kruševačka bolnica je prva koja je dobila dozvolu za tretman i odlaganje medicinskog otpada. Inače, to je jedina ustanova u Rasinskom okrugu koja se bavi sakupljanjem i odlaganjem medicinskog otpada. Dnevno se donosi oko 300 kg iz svih zdravstvenih ustanova na nivou okruga iz plana mreža, ali isto tako i iz privatnih zdravstvenih ustanova, tako da na godišnjem nivou u našem reciklažnom centru se obradi preko 70 tona. Nakon dopremanja medicinskog infektivnog otpada pristupa se skladištenju, zatim sterilizaciji, kako bi se izgubila svojstva infektivnog otpada i taj otpad dobije karakteristike komunalnog otpada. Posle toga se komunalni otpad skladišti u kontejnere. Ovo je sad najsavremeniji kontejner za skladištenje medicinskog otpada i da bi se dalje obezbedilo da se iznese na deponiju u Kruševačku koju će da preuzme, znači pražnjenje kontejnera javno-komunalno preduzeće grada Kruševca. Kontejner za odlaganje medicinskog otpada doniralo je privredno društvo Korali iz Kraljeva. Pa ovo je veliko zadovoljstvo za firmu Korali iz Kraljeva, što je praktično prezentacija jednog novog proizvoda za medicinski otpad, jer mi radimo pored ovog kontejnera i za komunalne i druge vrste otpada. Interesantno je reći da će ovo biti jako dobar proizvod za upravo medicinski otpad u svim gradovima, jer kao što znamo medicinskog otpada ima sve više i to će biti jako važno da se na pravilan i bezbedan način deponuje otpad. Grad Kruševac i javno-komunalno preduzeće imaju dugogodišnju saradnju sa firmom Korali iz Kraljeva, te je odatle i potekla ideja da kontejner za odlaganje medicinskog otpada bude doniran opštoj bolnici Kruševac. Obzirom da grad Kruševac i javno-komunalno preduzeće Kruševac gaji dugogodišnju saradnju sa firmom Korali Kraljevo, prosto gospođa Dušanka Roglić kao vlasnica firme Korali Kraljevo prepoznala je grad Kruševac među prvim gradovima u Srbiji kao nekog kome bi trebala da donira u ime svoje firme kontejner za medicinski otpad. Prethodnih dana radili smo na pripremi tehničkoj za postavljanje samog kontejnera i opremanju samog kontejnera, a evo danas možemo da se pohvalimo time da smo zahvaljujući toj saradnji postali bogati za još jedan novi tip kontejnera. Nadam se da će u buduće saradnje između javno-komunalnog preduzeća Kruševac i firme Korali Kraljevo u tom planu biti još bolja, tako da očekujemo nastavak uspešne dugogodišnje saradnje. S obzirom da javno-komunalno preduzeće Kruševac je jedino preduzeće u gradu Kruševcu koje se bavi odlaganjem komunalnog otpada i obavezu pražnjenja redovnog ovog kontejnera preuzeće javno-komunalno preduzeće i u dogovoru sa bolnicom Kruševačkom vidjet ćemo u narednom periodu kakva će biti dinamika i u skladu sa tom dinamikom vršit ćemo i pražnjenje istog. Direktorka opšte bolnice Kruševac zahvalila se firmi Korali na donaciji, ali i javno-komunalnom preduzeću i gradu Kruševcu što su prepoznali potrebe i značaj bezbednog odlaganja medicinskog otpada, a u cilju zaštite životne sredine.